U Kragujevcu će od 7. do 10. septembra biti organizovan tradicionalni 19. po redu Šumadijski sajam poljoprivrede. Godinama unazad najznačajnija i najposećenija manifestacija Šumadija sajma. I ove godine Šumadija sajam okupiće brojne izlagače iz sfere poljoprivrede, među kojima su renomirani proizvođači i distributeri poljoprivredne mehanizacije, veštačkih đubriva, semena i drugog iz zemlje i inostranstva. Predstavljanje izlagača biće u zatvorenom i na otvorenom prostoru sajmišta. Predviđeni su i brojni stručni skupovi, seminari, tribine i predavanja o najnovijim tehnološkim dostignućima u oblasti agrara, te izložbe krava simentalske rase, prirodnih ovaca, konja, pasa i sitnih životinja. Ove godine medijski partner sajma je emisija Agrojug.